Dobar dan. Drago mi je da vas vidim ponovno. Dobar dan. Dobar dan takođe. Godine nismo bili uspešni samo u privlačenju stranih investicija, nego i u obezbeđivanju uslova za njihovo poslovanje i proširivanje. Zbog toga je svaka druga kompanija koja je došla na naše područje ušla i u proces reinvestiranja u proteklim godinama. Prošle godine smo imali 25 kompanija koje su investirale 160 miliona dodatnih evra u pogone koji već postoje sa zapošljavanjem velikog broja ljudi. Ove godine već imamo najave i Siemensa, i Henkela, i Albona. Danas smo prisustvovali jednom novom pogonu u Mitasu i ti novi pogoni i takva nova proizvodnja obezbeđuju i veću proizvodnju, veći izvoz, bolji spoljnotrgovinski bilans, a u većini slučajeva i veliki broj novih radnika. Do sada je oko 800 miliona evra uloženo u Vojvodinu kroz proces reinvestiranja, odnosno kroz proces novih investicija u fabrikama koje su već kupljene od strane stranih kompanija.